Šta je to hepatitis? Virusno boljenje jetre koje uništava njene zdrave ćelije. Definicija koja čoveku koji se nije susreo sa pomenutim terminom ne znači mnogo. Nikad nisam čula za tu bolest, mislim da je bolest. Hepatitis to je, zavisi koji sad A, B, C, to je da li je prepolno, da li je nekako prenosiva bolest. Hepatitis je zarazna bolest, je li tako? Hepatitis može biti akutni i hronični, prenosi se najčešće prilikom nezaštićenih seksualnih odnosa, najviše obolelih su homoseksualne i promiskuitetne osobe. Dalje, putem krvi, primjeri koji se najčešće sreću da se ovako zaraze su intravenozni narkomani i sa majke na plod može da se prenese. Bolest je podmukla, simptomi nespecifični, dijagnoza se uspostavlja određenim laboratorijskim analizama, a izlečenje u potpunosti nije moguće. Taj virus uvijek negdje može da se ponovo reaktivira i zato te osobe moraju da se strogo kontrolišu. Ukoliko taj njihov akutni oblik pređe negdje u hronični, postoji određena grupa lekova koja služi za lečenje. Mere prevencije postoje, tako da od 2005. godine u Srbiji vakcina protiv hepatitisa B stavljena u kalendar obavezne vakcinacije. Uz novorođenu decu preporučuje se da se vakcinišu zdravstveni radnici, studenti i učenici srednjih medicinskih škola. Prima se u 3 doze, ali postoje izuzeci. Određena grupa pacijenata, kao što su recimo hronični pacijenti ili pacijenti koji su na hemodijalizi, oni dobijaju malo neku što drugačiju dozu, 4 puta se vakcinišu i duplim nekim dozama. Šta je poenta? Poenta je ukoliko je slabi imunitet da praktično poseduju neku malo veću tu dozu, odnosno da im se razvije bolji imunitet u smislu tih antitela kao zaštita. Pacijenti u remisiji potpuno normalno mogu da obavljaju sve životne funkcije uz redovnu kontrolu, odgovarajuću terapiju, ali nikada ne mogu biti davaoci krvi.